Ovo je prva konferencija kojom praktično najavljujemo novu sezonu druge muške lige u košarci. Vi ste otprilike pratili naš klub u prethodna dva meseca koliko treba pripremni period. Određene promene koje su na neki način neminovno u svakom klubu su izvršene. Nekoliko igrača je otišlo, nekoliko igrača smo doveli na pozicijama koje su bile deficitarne. U toku je dodatna selekcija, s obzirom smo uočili neke slabosti, tako da očekujemo da ovih narednih dana dovedemo još jednog igrača na poziciji playmakera. Tako da, otprilike, time bi zaokružili roster za predstojeću sezonu. Pripremni period je obavljen u Pirotu sve vreme, znači skoro dva meseca trajao taj pripremni period, je odigrano je desetak utakmica, tako da mislim da sa te strane ekipa ulazi spremno u predstojeće duele. Što se tiče uprave, mislim da smo u ovom delu godine funkcionišemo bez većih problema, da su uslovi koje ima prvi tim i stručni štab za nesmetan rad, mislim da su optimalni, tako da sa te strane za sada, kažem, nemamo većih problema. A što se tiče samih ambicija za ovu sezonu, s obzirom da smo mi, eto, prošle godine postavili zaista neke visoke standarde i kriterijume u tom delu, mi zaista u ovom trenutku nemamo nikakav imperativ niti pred stručni štab, niti pred sami igrače, dakle bez opterećenja rezultatima iz prethodne sezone ulazimo u ovu sezonu koja će po nekim najavama koje, prema informacijama koje imamo, biti prilično ujednačena i mnogo ujednačenja nego prethodne dve koje smo igrali u ovoj drugoj ligi. Tako da kažem, idemo bez opterećenja i očekujemo da budemo visoko plasirani, odnosno da budemo u tom nekom prvom delu tabela. Takođe, još na kraju bih samo istakao da, s obzirom na odlazak doskorašnjeg kapitena Samira Mokanovića, izabran novi kapiten prvog tima, to je Ivan Pendić, koji je prošle godine, posle nekog perioda oporavka i te povrede koje je imao, zaigrao na visokom nivou i pokazao da može da bude oslonac i da jeste oslonac ove ekipe u narednom periodu. Situacija finansijska je slična prošlogodišnjoj. Dakle, problemi finansijske prirode postoje, ali, kažem, mi smo prošle godine zauzeli takav stav da pokušamo da probleme peglamo, kako vi kažete, na taj način što ćemo povećati prihode kluba i u tome smo prošle godine djelimično uspjeli i prošlu godinu servisirali onako kako treba, dakle prema igračima i prema stručnom štabu nije bilo nikakvih dugovanja. Očekujemo da na isti način, na još većem nivou, to uradimo i do kraja ove sezone, odnosno prvo do kraja ove godine, a da kasnije u toku sledećeg godine sa očekivanjima koje imamo, da jednostavno tu finansijsku situaciju u potpunosti dovedemo na neki optimalni, normalan nivo, da bismo time stekli preduslove za nešto što ćemo verovatno tokom sledeće godine, odnosno sledeće sezone, pokušati da ostvarimo, to je, da ne kažem sad pasmo više ranga, ali veće sigurno ambicije nego što ih imamo u ovoj godini. Ali, kažem, sve ide to postepeno i ova godina je zamišljena kao godina finansijske konsolidacije i na tom intenzivno radimo i ja mislim da ćemo u tome uspjeti. Uz, naravno, neophodnu podršku lokalne samouprave koju smo i do sada imali u punom kapacitetu.